الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže prevod ovih ajeta iz sura Al-Zumar, 9. sura, 54, 55 ajet. Ti reci, o robovi moji, koji ste činili nepravdu svojim dušama, ne gubite nadu Allahovu milost, zaista Allah oprašta sve grijehe. Doista Allah najviše prašta i milostivije. I obratite se gospodaru svome i pokorite se njemu prije nego što vam dođe kazna, tada vam niko neće pomoći. Znači 54. i 55. ajet iz sure 39 Az-Zumar. Huzur kaže u časnom Kur'anu Allah dželešanuhu u raznim ajetima je spomenuo u pogledu raznih predmeta tako da nam daje nadu da je Allah onaj koji najviše prašta i on je izuzetno sažaljiv i ljubazan prema svojim robovima. Ovi ajeti koji sam ja proučio, Huzur kaže, prvi ajet Allah je spomenuo isto ovu stvar i u tome za svaku osobu s ciljem da dobije Allahovu milost, da upije Allahovu milost i također da dobije korist i dobrobit iz milosti i oprosta Allahovog, ovdje sadržana poruka da se to postigne. Zbog njihovih grijeha, zbog grijeha ljudi, oni koji se boje kazne Božje zbog svojih grijeha, Allah kaže, o moji robovi, nikada ne gubite nadu u moju milost. Ja sam gospodar i ja imam moć, Allah kaže da vam oprostim vaše grijehe i da vas obavijem u štit svoje milosti. Kakva je to prekrasna poruka koja uzdiže nadu ljudi i otklanja razočarenje i beznađe. Ovo je poruka koja kaže, daje poruku ljudima da je razočarenje i beznađe grijeh i ova poruka koja je poruka koja nas štiti od slabosti i isto tako čuva nas dalje od razočarenja i beznađa zbog naših postupaka. Jer razočarenje i beznađe je nešto što zapravo postaje uzrok da činimo grijehe i da budemo u krivom, da griješimo. Oni ljudi koji dođu pod štit zaštite Allaha dželešanhu, razočarenje, to otklanja razočarenje, bude otklanja razočarenje. Ovo je poruka koja nam pokazuje puteve i načine da se predamo Allahu i Allahovom putu i da se približimo njemu. Tako da možemo biti među onim ljudima koji postižu blizinu Allahu dželešanhu i da dobijemo sva blagoslove iz njegove milosti. Tako ova poruka je za sve one ljude koji su zalutali, koji su udaljili. Ovo je ispravan, dakle, put za njih. I ova poruka je za sve one ljude koji su duhovno mrtvi. Ovo je poruka života za njih. I ova poruka je oni koji su zgrabljeni u kandže šejtana. Ovo je poruka izbavljenja, kako prekrasnog Allaha Boga mi imamo, koji je pun ljubavi, koji uvijek baca svoje oči milosti prema nama.
koji ponavljajući kaže svojim vjernicima, svojim robovima, जो बार बार अपने मानने वालों को कहता है वला तयसु मिन रौहिल्लाह और अल्लाह ताला की रहमत से u prevodu nikada nemojte gubiti nadu Allahovu milost. रौहिल्लाह इल्लल कौमुल काफिरून कि अल्लाह की रहमत से काफिरों के सिवा कोई ना उम्मीद नहीं। I kaže samo oni ljudi budu razočarani, gube nadu koji nisu u grupi, osim grupe vjernika koji nisu u toj grupi. बस अगर ईमान का दावा है तो अल्लाह ताला की रहमत और बख्शिश की Zbog toga, ako tvrdite तुम अपनी बशी कमजोरियों की वजह से बाद बुराइयों में मुब्तला हो गए, da vjerujete u Allaha, लेकिन uvijek morate imati nadu u oprost. Ako ste se upustili u neke grijehe, međutim niste među onima koji su zalutali i koji su uhoćeni u kanđeš grijeha, u grijesima, samo oni ljudi, ti ljudi postaju razočarani i beznadni u Allahovu milost, koji su potpuno u zahvatu grijeha i nemaju vjere u milost Allaha dželešanuhu. अल्लाह ताला फरमाता है Ovo razočarenje i beznađe je način i put oni koji su zalutali. Allah dželešanuhu kaže इल्लत ज़ालिम वमन यक़नतु मिन रहमत रब्बिही इल्लत ज़ालिम और गुमराहों के सिवा अपनी रब की रहमत से कौन ना उम्मीद होता है। u prevodu, znači osim oni koji su zalutali, niko ne gubi nadu Allahovu milost. और अपनी Sigurno, बेचैन लोगों के लिए oni ljudi koji su jako zabrinuti हमदर्दी i zbog svog stanja, oni koji su uznemireni, za njih ne može nikakva druga biti poruka utjehe i हमें ये भी कहता है i zadovoljstva osim ove poruke. Onda naš gospodar, naš Bog za naše zadovoljstvo, on nam također kaže zbog vaših loših dijela on neće odmah vas zgrabiti i kazniti za to. और तुम्हारा खुदा बहुत ही बख्शने वाला और बहुत रहम करने वाला। U prevodu, vaš gospodar je onaj koji najviše prašta i pokazuje milost ljudima. कि तुम्हारे रब ने अपने आप पर तुम्हारे लिए Jer रहमत को फर्ज कर लिया। u prevodu kaže Allah dželešanhu je sebi dao obavezu da bude milostiv prema vama. गुनाहों को वो Zbog toga sve grijehe koje ste počinili u neznanju, on oprašta te grijehe. उसकी रहमत Zato posvetite pažnju svom popravljanju. Ako u procesu popravljanja, बख्शने वाला ako tražite Allahovu milost, onda ćete vidjeti da je on vrlo milostiv i onaj koji najviše oprašta. वाला और रहम करने वाला है। I ne samo toliko वो रहमत ही वसीअत da je on onaj koji oprašta i pokazuje milost, nego Allah dželešanhu kaže कुल्ला शय और मेरी रहमत हर एक चीज को हावी है। što u prevodu znači moja milost, Allah kaže, obuhvata sve. निकल जाती है। फिर मोमनों की बात नहीं हो रही। Ovdje ये रहमत ova stvar ide izvan vjernika, to nije तो फिर ये फर्ज हो गई। ni ograničeno na njih, nego također obuhvata i nevjernike. ये अल्लाह ताला फरमाता है। वो मालिक I ovo postaje neophodan dio života vjernika, jer Allah oprašta sve grijehe ako želi. On je gospodar i s ciljem da oprosti, on nema nikakvih uvjeta ni ograničenja. और प्यार करने वाले खुदा Međutim, और प्यार का तकाजा नहीं कि हम उसके कहने पर jel onda to da ovakav pun ljubavi i milosti Bog, zar nije onda otraži se od nas da slijedimo njegove naredbe? Postupajući po naredbama Allahovim treba da uvećamo svoju ljubav prema Allahu i da postanemo sve bliži njemu. I naše grijehe i naše slabosti treba da otklonimo koliko god možemo da ih otklonimo. Sve ove stvari और इसी तरह जो आज koje sam spomenuo u pogledu pozivajući se na časni Kur'an पहुंचती हैं ये सब हम i hadis यही बताती हैं koji कि कोई došlo do nas od časnog poslanika, govor časnog poslanika, svi nam govore da niko हर एक की इस्लाह हो सकती है। nije takav da ne može da se popravi. अल्लाह ताला की Svako može da se popravi. रहमत से ज्यादा जो हर एक के लिए फैली गई है
की रहमत को हासिल करने वाला बन सकता है। od općenite milosti Allahovi koja je široko raširena može postati primalac te milosti, svaki pojedinac. Jedini uvjet je फिर अमली तौर पर da ta osoba u svom srcu isto tako praktično गुज़श्ता दिनों nastoji da obavi i napravi povozne promjene u sebi. Nedavno कुरान करीम के बारे में लिखा u religijskim novinama u Danskoj jedna žena je napisala pismo, napisala je u časnom Kur'anu, और मोहब्बत का लफ्ज़ तो da ponavljajući u časnom Kur'anu Allah je spomenuo o kazni, da stalno govori o kazni i Allahovoj srdžbi. ईमान एक इंसान I da nije upotrebljena uopšte riječ ljubav. Tako da je ona hoće da kaže da किसी तरह भी दोस्त vjerovati u Allaha i od njegove slobode बाज़ आयात ne može se reći बगैर da je ovo zbog slobode osobe da govori, ovo ne može biti ispravno, ne može se ovako govoriti i pozivati se na slobodu govora. Neke ajete ona je navela, pogrešno navela i ih je जल्दबाज pogrešno zaključila. सख्त पकड़ वाला Uglavnom ona nastoji da kaže da आज इसका जवाब तो u islam je vjera koja kažnjava i Bog islama uvijek kažnjava i ima srdžbu. U svakom slučaju lokalni džemat je odgovorio na ovo i predstavio određene navode. Ja danas predstavljam određene također navode vama. Allah Želšanhu kaže vjernicima, vrlo hrabrujuću poruku on daje. U isto vrijeme जो इस्लाम की तरफ झूठ i ovi pisci ovakvih pisama i ovakvih članaka, और कुरान से बहुत रखते हैं oni koji pripisuju pogrešne stvari, loše stvari islamu, अल्लाह ताला तो मालिक i oni koji imaju veliku zlobu prema islamu, a njima je također odgovor dat u Kuranu. Allah dželešanu je naš gospodar i on oprašta. Ovo je takva odlika koja obuhvata sve njegove druge atribute. ये भी उसका रहम है Allah oprašta i pokazuje milost. कि बेइंतहा Ovo je također njegova milost, manifestacija njegove milosti. उन्हें सजा देने में Da je toliko prijestupa, ljudi su napravili toliko nepravdi i uprkos toga Allah dželešanu ne žuri da kazni ove ljude. से ज्यादा गुनाह Jeste, की वजह से और फिर ova stvar jeste prisutna, da oni ljudi koji prekorače i pređu granice u svojim uvredama, oni postanu uporni na tome. तसल्लुल करते चले जाओ Allah dželešanu za njih kaže da će oni biti kažnjeni. बाज ना हो फिर सजा मिलेगी। Ako nastavite da činite loše stvari i činite nepravdu i ne odustanete od toga, vi zaslužujete onda kažnju. Ovo je zakon prirode i ovo je zakon svijeta također. ताला इतना रहमान है कि एक वक्त ऐसा आएगा No ipak, जब दो खाली हो जाएगी Allah dželešanu je najmilostiviji i doći će vrijeme kad će džehennem biti potpuno prazan. Milost Allaha dželešanu je tako široka i tako ogromna. बात फरमाया U ovim ajetima Allah dželešanu मेरी रहमत और बख्शिश poslije spominjanja Allahove milosti rekao je: o ljudi, ako uprkos svega toga ne budete se okoristili od moje milosti, onda za vas ये मेरी रहमत će biti kazna za vaše grijehe i prijestupe. जो तुम्हें बार बार Međutim, दिला रही है ovo je moja milost i ovo je moj oprost, बचो koji zapravo skreću vašu pažnju stalno da treba da izbjegavate te grijehe. Prije nego što vam dođe kazna, popravite se i napravite da budete sigurni da nekakva kazna ne stigne vas i savlada vas. Zbog izuzetnih prekršaja, pristupa u zbog vaših grijeha, da ne dođete u moju srdžbu. I oni ljudi koji prigovaraju na ovo, šta onda mi možemo reći? Nego da je njihov intelekt potpuno ispunjen zlobom i neprijateljstvom. I ovi ljudi koji prave zakone u svojim vlastitim zemljama i ovim zakonima oni žele da kazne ljude. Međutim, i oni ljudi koji krše zakon Allahov i koji uvećavaju stalno svoje prekoračenje i prave tlače ljude, Allah onda kaže: ja ću ih kazniti, ja ću im dati kazne, onda na to prigovaraju. U islamu, kako milostiv i oprostiv je Allah, objašnjenje toga je iz ovog navoda. Hazret Ebu Said radijallahu anhu kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao:
od djece Izraela neko je bio koji je ubio 99 ljudi. I ovi primjeri su dati za svrhu da tema Allahove milosti bude objašnjena i zauvijek će ostati tu. I on kaže za ovog čovjeka ubio je 99 ljudi i onda je počeo da ispituje, da traga kako da dobije oprost. Jednoj osobi je došao i pitao mogu li ja se pokajati ovoj osobi. Čovjek je rekao ne, nema načina da bude. I on je ubio ovog čovjeka i nastavio je da traži za oprost, je li moguće da njegovo pokajanje bude prihvaćeno. Tako jedna osoba mu je rekla jeste ako odeš do određeno naselje. Tako dok je on bio na putu, kad tom naselju umro je na putu. I okrenuo je svoja prsa, bio okrenut prema tom gradu i pao je mrtav. Tako da su meleki milosti i milosti kazni došli i počeli su da se raspravljaju o tome. I u tom gradu naređeno je, Allah je naredio ljudima koji su bili tu blizu, da u gradu u kojem je naselje gdje on išao, dati je nalog. I onda je Allah dželšanuhu rekao melekima, izmjerite razdaljinu od mjesta odakle je krenuo i mjesta naselja u kojem je krenuo, i tako da je on bio samo malo jednu mjeru bliže naselju u kojem je krenuo. I Allah dželšanuhu je oprostio toj osobi. Ovo je milost Allahova, ovo je naš Bog milosti koji voli da oprašta i želi da oprašta ljudima. I njegova milost je izvan svega. Hazret Ebu Zureir radijallahu anhu prenosi od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da u pogledu njegovog raba gospodara Allaha, u pogledu njega, da časni poslanik je rekao da Allah kaže o sinovi Ademovi, vi molite mene i imajte nadu, dakle s ovim uvjetom da ne činite nikakav širi nakon pripisivanja partnera Allahu. Allah kaže ja ću oprostiti vaše grehe, propuste taman da budu veći od zemlje i od neba. I Allah kaže ja ću se sresti s vama sa svojom milošću ravnom veličini zemlje. I ako počinite grijeha do visine nebesa i onda opet tražite moju milost i čak i onda ja ću vam oprostiti. I ni jedne tačke ja neću ostaviti neoprošteno. Ja nema briga ni za kakvu sitnicu. Ovo je Allah koji je Bog Islama, koji najviše prašta. Naša je dužnost i odgovornost, dužnost svih vjernika, da kako nam je veliku uslugu Allah učinio, jedna od njih je ova, da svake godine u mjesecu Ramazanu vrata njegovog oprosta su otvorena više nego ikada prije. U toku mjeseca Ramazana oprost Allahu i njegova milost i oprost. Ovdje još jedan hadis. Hazret bin Šaban kaže, Abdul Salman, ja sam mu pitao sam, molim te reci mi ono što se tiče od svog oca. On je možda čuo od časnog poslanika o mjesecu Ramazanu. Abdul Salman je rekao, jeste, moj otac mi je prenio i rekao da je časni poslanik spomenuo da Allah uzvišeni visoki učinio je obaveznim post i ja sam učinio obavezujućim da stojim i molim za to da oni koji klanjaju i hvale Allaha i mole Allaha da Allah im oprosti. Takva osoba izađe iz grijeha na isti način kao novorođena beba, nema nikakvih grijeha, izađe iz tog mjesta bez grijeha. Nas nije briga kako neuke ljude, neznalice gledaju na milost Allahu. Mi znamo da je naš Allah, naš gospodar, najmilostiviji i pun ljubavi i najdraži više od naših roditelja. I on nama dolazi trčići. Tako da možda oprosti grijehe svojih robova. Onda u pogledu mjeseca Ramazana još jedan hadis u kojem su blagoslovi Ramazana spomenuti.
Hazreti Salman radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo da u zadnjih dana Šabana on nam se obratio i rekao: o ljudi, vrlo blagoslovljen i pun blagoslova mjesec dolazi vam i u tome je noć koja je bolja od 1000 mjeseci i Allah dželešanhu je učinio post obavezujućim i da stojimo u namazu, to je učinjeno obaveznim. U prijevodu, ovo je mjesec u kojem je prva trećina milost Allahova, druga je oprost, a zadnjih 10 dana je kad Allah izbavlja osobu od kazne vatre. Iako bilo ko koja se zasiti, koja Allah dželešanuhu će dati da pije vode, kevser vode i nikada poslije toga neće osjećati se žedan. Znači, oprost je takav da grijesi budu oprošteni i čovjeku bude data snaga da se uzdrži od grijeha u budućnosti. Ako neko obavlja post u toku ovog mjeseca i hvali Allah i moli Allah. Dakle, za nas Allah dželešanuhu je napravio aranžman za nas na svakom koraku da sve ove stvari nas vode u džennet. Sada ovih dana mi prolazimo kroz Ramazan, skoro su 2/3 prošle i od sutra ili preko sutra počinje zadnja desetina, zadnjih 10 dana Ramazana i kao što hadis kaže, u tih 10 dana je noć koja je noć odredbe, koja je noć primanja dova, koja osobu dovodi bliže Allahu i pokazuje manifestaciju ljubavi i milosti Allahove. Zbog toga u ovih zadnjih 10 dana za naš ibadet, za naše dove, za naš post treba da vrlo naporno radimo. I šta god dobijete i primite, to treba da učinite dijelom svog života zauvijek. I milost Allahova i njegov oprost s ciljem da se koristite od toga, pogotovo u ovim danima, vi treba da držite oko, da pazite na svoje stanje i nastojite da kako treba ispunite zahtjeve Ramazana, pogotovo zadnjih 10 dana. Treba da nastojite da odbacite svoje slabosti, da izbjegavate grijehe u buduće u pogledu džehennema, da zastalno budete izbavljeni od toga. Ovo zahtjeva napor. Kao i za svaki napor, za svaki cilj treba da radite napor. Ne možete ništa postići bez napora. To je općeniti zakon. Istinski vjernik, uvijek od njega se očekuje da ove radosne vijesti koje su od Allaha date i poruke koje je dao, da ove stvari i ove poruke nadahnjujuće ne treba da uzmete olako. Kad god slušate ove stvari, onda treba da sve nastojite da to učinite dijelom svog života, da imate posebnu želju i putovanje i strast, a to će biti korisno za postizanje toga kad poduzmete praktične korake. A praktični koraci su samo plodonosni, samo oni koraci će vas dovesti uspjeha kad oni principi koji su učinjeni na taj način, koji su planirani, koji su određeni da vam dovedu taj cilj, do ostvarenja tog cilja. Onda Allahova milost je neograničena, nema sumnji u mjesecu Ramazanu, jako je mnogo nagrada i blagoslova i dobra djela se čini u tom mjesecu. Nema sumnji u mjesecu Ramazanu s njime da dobijemo milost i oprost i oslobađanje od džehennema, napravljene aranžman. Međutim, stalna korist i dobrobit od ovih stvari, samo oni ljudi dobiju stalnu korist i dobrobit, oni koji nastoji da postignu ove stvari na stalnoj osnovi. Vrlo sretni će biti oni među nama, oni koji u toku ovog Ramazana
učine to mjesecom milosti, oprosta i također izbavljenja od džehennema ako to ostvare. Oni koji बचने वाले हों se udaljuju od ovih slabosti i uklanjaju ove slabosti कि रमजान वो संग के i da budu daleko od njih, od takvih slabosti i griha. I u tom slučaju ovaj Ramazan treba postati njihova oznaka, njihovo obilježje koje uvijek će čuvati ih od poroka i grijeha i uvijek nas voditi dobroti i onom što je čestito. I također mora biti tako odvratnosti u našim srcima prema lošim stvarima i grijehu da nikada nas ne odvedu da počinimo takve slabosti i grijehe. I treba da vodimo račune o istinskom pokajanju. Takvo pokajanje treba biti takvo koje je uvijek sredstvo da steknemo Allahovu blizinu cijelo vrijeme. Kako osoba može to postići? I istinsko pokajanje kako može biti učinjeno, koja nas uvijek čini dalje od činjenja griha. U pogledu toga Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže da pokajanje je vrlo dobro da dobijemo visoki moral, steknemo visok moral i za dobar moral i da postanemo čovjek dobrog karaktera i da postanemo blizu Allahu. Onda pokajanje je nešto što je vrlo korisno i poklanja to i osoba pravi napredak zbog toga. I ovo je stvar koja postane od pomoći, onda pomaže. I onda je rekao, ovo je nešto što osobu čini savršenom. To jest da kažemo, onaj ko želi da popravi svoj život i da otkloni sve loše stvari, treba da se cijelim srcem kaje. 3 su uvjeta za pokajanje. Samo izgovaranjem teube nije istinsko pokajanje. Bez ostvarenja 3 uvjeta i stvari nije istinsko pokajanje učinjeno. Prvo, iskreno pokajanje se ne može postići bez ova 3 uvjeta. Prva stvar je da loše misli treba da iskorijenimo koji su uzrok lošeg mišljenja. Činjenica je da zamisao i misli oni igraju vrlo važnu ulogu, jer prije nego što sve nastane, svi su grijesi zamješćeni i začeti u mislima. Dakle, za uvjet pokajanja treba da napustimo sve loše misli. Na primjer, ako osoba ima loše mišljenje o nekoj ženi, onda ta osoba treba da smatra i smiti da je njena loša pojava i onda ta osoba koja ima takvo mišljenje i kao što sam rekao, misli imaju vrlo veliki utjecaj. Sufi su ovu stvar odveli do takve tačke da ljude vide u formi magarca ili drugih životinja. Dakle, sve ove misli koji daju zadovoljstvo i užitak osobi ili se smatraju takvim, treba da potpuno otklonite takve misli. Ovo je prvi uvjet. Drugi uvjet je pokajanje, i znači kajanje, istinsko kajanje, jer savjet svake osobe ima moć da savjet uvijek upozorava osobu od loših stvari. Međutim, ponekad ljudi ne vode računa, ne bude briga o tome. Tako da zbog činjenja loših stvari treba osjećamo grižu savjesti i osoba misli da je to kratko trajno i da će to proći. Međutim, onda ako se ne pokaje, uvijek sve više uživa u činjenju takvih loših stvari i onda po stare dane sve sposobnosti čovjeka napusti i onda napusti ove stvari. Ove stvari treba otkloniti što prije u životu. Vrlo sretna je osoba koja se okrene pokajanju Allahu i prije svega ima ideju da otkloni loše misli, a drugo i kad ova nečistoća bude otklonjena, onda osoba treba da se kaje, da ima grižu savjest. A treći uvjet je čvrsta odlučnost da u buduće kažete sebi neću više nikada ponovo činiti ovakve stvari. I kad bude pokajanje, griža savjesti tu, onda Allah zaista ima moć i onda Allah poklanja moć da sve otklonimo sve ove loše stvari, umjesto loših stvari činimo dobre stvari. To je onda pobjeda u korist morala.
I sva pomoć je u rukama Allaha dželešanu, jer on je taj koji ima svaku pomoć i daje svaku pomoć, kao što Allah kaže u prevodu. Sva moć je u rukama Allaha. I ljudi su vrlo slabi. Njegova struktura građa čovjeka je vrlo slaba. I stvarnost je da je čovjek stvoren u slaboj formi. Tako da s ciljem da sve ove stvari dobijemo od Allaha, moramo usavršiti ove stvari i napustiti lijenost i predano moliti Allaha, tako da Allah dželešanu napravi u osobi promjene pobožne. Dakle, ovo je izjava obećanog Mesija alejhi selama i treba da svi zapamtite, svi ljudi koji kažu da s ciljem da izbjegnu neki grijeh ili slabost, mi smo molili Allaha, međutim to nije uklonjeno. Allah nije slušao naše dove. Neki ljudi onda se zabrinu, roditelji budu zabrinuti zato što njihova djeca imaju neke loše prakse ili loše stvari vide kod svoje djece i ne budu uklonjeni. Kaže, mi smo molili Allaha, međutim Allah ne sluša naše ibade, naše dove. To je pogrešno. Za prihvatanje dova ja ću ponovo objasniti da za primanje dova postoje određeni zahtjevi i neophodno je da ispunite ove zahtjeve. Ako molite samo nekoliko dana i poslije toga kažete Allah dželešanu ne sluša moje dove, to je samo po sebi pokazuje nesposobnost i nekompetentnost te osobe i to pripisuje Allahu. Kao što sam rekao, pozivajući se na ovu izjavu obećanog Mesija alejhi selama, kao što sam rekao, kako osoba treba da izbjegava i uzdrži se od poruka i kako da čini iskreno pokajanje. Ja sam pročitao taj isječak i ja želim da još jedan put kažem, kao što je Hazreti Mesija Maud alejhi selam spomenuo, s ciljem da činite pokajanje i da činite dobre stvari, postoje određeni zahtjevi, određene stvari treba da budu urađene i ako je mnogo tih puteva i to treba da slijedite. Ako to budete radili kako treba, onda ćete dobiti rezultat koji želite. S ciljem da se uzdržite od poroka, treba da poduzmete neke praktične mjere. Ako ne poduzmete praktične korake i jednostavno samo činite taj ibadat ili doven da ta dova ne bude primljena, možda je Allahova volja. Možda mislite da je Allahova volja da ostanete griješni. To je potpuno pogrešno. Loši postupci i loš moral, ako to uklonite, Hazreti Mesija Maud alejhi selam onda kaže, treća stvar koju čovjek mora raditi, onda moliti Allaha, onda će molitva dova biti od pomoći. I osoba će biti u stanju da napusti sve ove loše stvari za istinsko pokajanje, kao što sam rekao, pozivajući se na ono što je rekao Mesija Maud alejhi selam, da prije svega osoba mora da očisti svoj od loših misli, prljavih misli. Za svaku loš postupak treba da bude osjećaj griže savjesti za tu lošu stvar. Ako ova zamisao i misli ne budu u umu i radost i užitak koji daju, ako to nije prisutno, onda osoba neće nikada to voljeti. Ako je prisutan osjećaj užitka, onda osoba ide dalje ka činjenju takvih loših stvari dalje. Dakle, ovo su koraci koji ljudi moraju poduzeti s ciljem da otarasi se loših postupaka. Dakle, mora biti potpuno očišćen od ovih nečistih i loših misli. I primjer toga je da je osoba koja ima loš odnos sa nekom ženom, umjesto da ima dobar dojam o toj ženi, ona stvara loš dojam, ta osoba druga stvara loš dojam. Umjesto da misli dobro o tim stvarima, ona misli loše stvari i šta god loše ona ima, ta žena, i loše stvari, oni o tome misle. I imate takve zamisli u svojoj glavi koji su vrlo onda uporne. Ako to otklonite, onda ćete biti u stanju da uklonite te poroke. A drugi uvjet je, kao što smo rekli, da učinite budnom svoju pobožnu prirodu i savjest. Nemojte se upuštati u to.
I uvijek mislite kakve loše stvari činite i morate u svoju savjest uvijek poticati na to. I kad osjećate grižu savjesti i tugu i žalost, kad to bude stvoreno u srcu, ako je takvo stanje tu, onda ćete biti u stanju da se uzdržite i držite dalje od tog poroka. I treći uvjet je da morate imati čvrstu odlučnost, da kažete sebi neću više ići ni blizu ovih loših stvari, loših dijela. I kad osoba stalno nastoji da tako čini cijelo vrijeme, onda Allah dželešanu će mu takvu osobu dati istinsko pokajanje. I s njim da se uzdrži od poroka, Allah dželešanu će slušati njegove dove. Dakle, ovo su stvari koje se traže da budu učinjene za primanje dova, a ne da od jutra do mraka ili noći do jutra osoba bude upletena u ove loše stvari cijelo vrijeme i onda samo jedno u neko vrijeme moli Allaha, molim te, zaštiti me od ovih poroka. Ovaj postupak pokazuje ovakav da ova njegova dova nije učinjena u iskrenosti. I ovi pobožni ljudi i koji su čistog uma, što je skriveno u ljudima, samo da mu daje osjećaj da kakva je situacija, zašto činiš ovoliko loših dijela. Dakle, iz ovih privremenog shvatanja i privremena pažnja je skrenuta na ibadet i da uklonite ove poroke. I pred čovjekom je privlačnost i šarm da on zaboravi dovu ibadet. Ako je ovakvo stanje onda to neće pomoći osoba se udrži od poroka i ta osoba neće biti u stanju da čini čak dove. Ovo je zapravo šala onda njegova sa dovama i on čini Allaha obaveznim svojom dovom. Allah nije obavezan da primi ničije dove. Ovi ljudi treba da zapamte da s ciljem da dobijete istinsku korist od oprosta Allahovog. Ako postanete primaoci blagoslova i blagodati Allahovi, kako hoćete da vidite primanje svojih dova, onda morate posvetiti pažnju svom stanju. Kao što sam rekao, Allah dželešanuhu, on je tako milostiv i ljubazan svojim robovima, da uvijek stavlja štit svoje milosti prema ljudima i želi da im pomogne. Zar ovo nije takva stvar da se traži od nas da postupamo u skladu s naredbama Allahovim i da dobijemo njegovu milost i oprost? I da budemo u stanju da primimo blagoslov koji je dat istinskim vjernicima, koji je dat njegovim miljenicima. I treba da izbjegavamo ove stvari koji uprkos njegove ogromne milosti čini osobu vrijedne kazne. Naše pokajanje mora biti istinsko pokajanje, iskreno pokajanje. Uvijek moramo biti pokorni Allahu dželešanuhu. Hazret Mesih Maud alejhi selam kaže: očistite svoje postupke i uvijek pamtite Allaha i nikada nemojte biti zaboravni. Baš kao što dova, kao što žrtva koja bježi, recimo ptica koja uvijek bježi od lovca. Ovo isto vrijedi i za ljude. Tako vaše pokajanje uvijek mora biti čuvano živim. Samo onda ono kao dio vašeg tijela koje koristite, ako koristite bit će živo, ako ne koristite ono će domiti. Isto tako uvijek se uvijek činite pokajanje tako da uvijek držite u životu svoje pokajanje. Ako ne činite istinsko pokajanje, to je kao sjeme koje bude zasijano na kamen. Ako je istinsko pokajanje, onda je to sjeme koje bude posejano u vrlo plodno zemljište i ono donosi plodove u svoje vrijeme. Sada u ovo vrijeme o pokajanje jako je mnogo teškoća u vezi ovog pokajanja jer je jako mnogo privlačnosti i zabava svijeta i to privlači ljude. I on je rekao, oružje da dobijemo pobjedu, treba da činimo dove i da tražimo od Allaha da primi naše dove i 5 puta dnevno činimo namaz. Ključ za primanje ovih namaza i dova treba da molimo Allaha tako
da ne budemo nemarni u svojim namazima i dovama. I kakve god su dužnosti prema Allahu i ljudima, učinite tako da budete među onim ljudima koji čine iskreno pokajanje i obavljaju sve dužnosti ove koje treba. I da tražimo Allahovu milost i blagoslov i sve blagoslovi koji su vezani s mjesecom Ramazanom, da Allah dželešanuhu nas osposobi da dobijemo sve ove blagoslove. U ovo vrijeme, poslije džume namaza, huzur kaže da će klanjati dženazu u odsustvu za 3 osobe. Prva osoba je Mohamed Imtiaz Sahib iz Navabša, koji je bio ubijen 14. jula inna lillahi wa inna ilaihi rađun. U 4:30, u 4:30, on je imao 39 godina. On je u 4:30 izlazio ili izišao iz svog radnje. Nepoznati motocikli, na motoru su ljudi došli i pucali u njega i on je na mjestu umro inna lillahi wa inna ilaihi rađun. Bio je ubijen. Prema detaljima, Mohamed Imtiaz Sahib, on je imao prodavnicu na pijaci negdje. Izašao je napolje iz prodavnice, 2 ljudi na motoru su došli, pucali u njega i pobjegli su. Kao rezultat ovog pucanja, pogodila su ga 2 metka u glavu, 1 metak je prošao mu kroz glavu i izišao na drugu stranu, a 3. ga je podigao u srce i on je na mjestu umro. I postao je šahid inna lillahi wa inna ilaihi rađun. Navabša, zbog religijske mržnje i netrpeljivosti, ovo je 9. ubijstvo u Navabša. I zadnje 2-3 godine jako je bilo tamo ubistava. 2-3 dana prije ovog ubijstva, jedan isto trgovac je rekao mu da neki ljudi kuju zavjeri, prave planove da te oštiti, budi pažljiv. Šta god možeš. Međutim, šta god čovjek uradi, ljudi moraju da idu napolje, onda ovi neprijatelji iskoristi priliku i počini ovakva zvjerstva. Porodica šehida je 35, ne znam koje godine su Ahmedijati došli u njegovu porodicu. 35 čini mi se. Kroz Nimetullah Sahiba on je postao Ahmedi musliman i 1947. on je došao iz Amrista u Navabša. 1975. bio je rođen Mohamed Imtiaz i onda poslije obrazovanja počeo je svoj posao, biznis. Bio je vrlo aktivan u poslu džemata. Bio je predsjednik džemata svoje oblasne uže oblasti i sekretar i predsjednik u Damul Ahmedijanovske organizaciji za pomoćnu organizaciju Navabša i predsjednik u Tahrike Džedid. Još mnogo odjeljenja je radio. On je bio sekretar Vakšidžidi, sekretar Zijafeta i sekretar Davati Lela, također obavljao ovu dužnost. Uvijek je bio spreman za posao džemata i sve dužnosti koje su mu date, on je to obavljao vrlo lijepo, nikada nije odbijao, bio je vrlo gostoprimljiv i vodio je brigu o gostima. Imao je izuzetnu predanost hilafetu i bio je vrlo pokoran. Bio je vrlo redovan u namazu i tahadžud namazu. Vrlo blagog karaktera. Imao je naviku da oprašta ljudima. Prošle godine prisustvovao je Dželsi Salani u Kadijanu. Na dan ubijstva, u pogledu Ramazana, lično pripremio je pakete, neke riže i nečega da ljudima dadne i u 7 kuća je to odnio kad se vratio. Ovi nepoznati napadači, ovi nesretni ljudi su ga napali i on je bio ubijen. On je bio Musi i šahid. I ovaj dan još jedan čovjek je bio, njegov tetak ili Amidža. Njegov otac je živ
i njegova žena, 10 साल, अब्दुल बासित उम्र 9 साल, मोहम्मद अब्दुल्ला i 3 sina, 10 godina, 9 godina i 7 mjeseci treći sin. I druga dženaza je za Mukarrem Nesir Ahmed Sahib Vakfi Zindagi, koji je bio učitelj u džamiji na fakultetu, u džamiji školi Rabba. On je 81. položio ispit i posvetio svoj život i onda je studirao u džamiji Ahmedija i poslije toga još dao neke ispite, položio nešto i neki također polagao ispite iz ruskog jezika. 1988. dobio je diplomu šahida i onda je radio u raznim džematima. 1990. specijalizirao se u poradnim religijama i vratio se u Rabu i u pogledu ovog perioda počeo je da podučava, da bude učitelj u džamiji Ahmedija i redovno postao je redovan učitelj onda. Poslije toga je poučavao, predavao uporedne religije i ispunjavao je razne druge dužnosti. I 36 godina je služio u ovoj službi. I Nawaz Sahib, uprkos činjenici da je bio od mlade uleme, on je bio od autoriteta. Allahovo milošću, imao je puno znanja. Osim obrazovanja iz raznim odjeljenjima, on je također bio u odboru Kadija. Kalifat Mesih IV. Ga odredio za tu ulogu i on je bio također član za istraživanje. Hudamul Ahmedija radio u raznim službama. Tamo je obavljao dužnosti razne. I onda jedna njegova odlika je bila, njegovi članovi porodice kažu da je mogao ništa da toleriše protiv uprave džemata kad neko kaže, ako bi čuo bilo šta od svoje djece u bilo kojem vršiocu dužnosti, on bi ga odmah savjetovao da to nije dobro. I u pogledu odluka džemata, ako bilo ko rekao nešto protiv toga, on bi ga savjetovao kako treba. On je prisustvovao Dželsa Salane Velike Britanije 2010. također je dao govor. Meni je pisao i rekao ako dobije vizu da će doći, međutim bio odbijen i rekao da će ponovo aplicirati. Imao je vrlo blisku vezu sa hilafetom. Bio je od onih ljudi koji su zaista istinski pomagači sultana Nesir. I bio je vrlo iskusan u tablihu, širenju poruke i koristio je svoje iskustvo tako da ima utjecaj na obrazovane ljude. Hatidža Maham napisala da je on imao veliku ljubav prema obećanom Mesiji i svima predlagao da čitaju njegove knjige. I pripremao je riječnik iz knjiga obećanog Mesija salama i on je želio da prenese ljudima. On je to pisao riječnik teških riječi tako da ljudi mogu da se koriste iz knjiga obećanog Mesija salama. On je upravo samo počeo ovaj posao. Bešir Ayaz Sahib je također napisao da je on bio jako dobar govornik i u programima MTA on je učestvovao i dao vrlo uvjerljive odgovore i argumente. Da Allah Đelšanhu mu oprosti i uzvisi njegov položaj i da Allah Đelšanhu uči da tako bude, da ovakav učinjak bude i ovako i u praksi to koristi, da još bude Allah dade još takvi džemat. Treća dženaza je za Mukarrem Sahib Zada Mirza Sahib, koji je sin Hazreti Muslim Mauda i Hazreti Ummi Nasir radijallahu anha. On je umro prošlog ponedeljka. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun.
दाखिल हो गए। 1954. je položio svoj ispit za univerzitet, otišao onda na koledž. I prva zgrada koja je poslije Mesdžid Mubarek, o njemu je dato povjereno zadaci na tom. I također još neke službe. Također je služio u javnoj kuhinji. Bio je zamjenik predsjednika u drugom odeljenju, Hazret Kalifatul Mesih drugi. Također mu je dao odgovornost neke dužnosti. Mirza Rashid Sahib, čerka udala se za njega. 3 sina ima. 3 čerke, zapravo jednog sina je ostavio iza sebe. U pogledu njegovih unuka, Hazreti Ahmad-đani učestvovala u tome. I on je zadnji sklopio brak po preporuci Ahmad-đan, supruge halife. Jedan čovjek koji kaže ja sam služio ga godinama, on je bio vrlo gostoprimljiv, vrlo skromna osoba i vrlo je bio istaknut u tome. Imao je smisao za humor, imao vrlo dobar ukus i vrlo imao ugodan razgovor sa svojim prijateljima i uzajamnim susretima također. Zbog njegove ljudskosti on je također jako lijepo se obhodio prema svakom. Dr. Nuri kaže, on bi dolazio u institut, Tahir institut, i davao bi ljudima pare koji nisu mogli se priuštiti liječenje. Njegov brat, kaže, on je bio brat moje majke i imali smo vrlo poseban odnos kao brat, međutim on bi često dolazio u našu kuću, on je to održao tako i poslije hilafeta on je održao ove kontakte i on je spominjao ovo na telefon, da Allah dželešanuhu mu oprosti i uzvisi njegov položaj i isto tako njegovo potomstvo da budu u stanju da održe kontakt sa halifatom. Njegova žena je prilično bolesna, da Allah ima milosti prema njoj, kao što sam rekao. Poslije džume namaza ja ću uklanjati dženazu namaz za ovo troje umrlih, inša Allah. Alhamdulillah, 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 nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.